blagoslovi početak temelja građevine ove i da se u slavu imena njegovog srećno otpočne i da se bez ikakve smetnje uspešno dovrši silom, dejstvom i blagodaću presvetoga duha Gospodu se pomolimo. Gospode Bože, Otaca naši, kome bi ugodno i prijatno izlivanje jeleja koji izli Jakov na kamen koji, pošto postavi kao stup nazva domom Božim, pogledaj, molimo ti se i sada milostivo na ovaj jele i blagoslovi ga i osveti nebeskim blagoslovom tvojim i daj mu silu blagodaću presvjeto duha tvog da bude ugodno i prijatno tebi sve što se njime u slavu tvoju pomazuje, osvećuje i blagosilja milosrđem jednorodnoga sina tvoga sa kojim si blagosloven sa presvjetnim blagim i životvornim tvojim duhom. Blago izvoli, Gospode Isuse Hriste Bože naš, da se strašnim znamenjem i silom krsta Tvoga ugradi ovo mesto u slavu Tebe raspetoga Boga našega i Tvoga bespočetnoga Oca i presvetu Duha Tvoga i da od njega osupe sve pagubni anđeo i sve neprijateljske sile, jer je Tvoja moć i Tvoje carstvo i sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha. Sada i uvekove vekova. Tebe se sada smireno molimo, pošalji blagodat Tvog Svetog Duha i blagoslovi polaganje ovoga kamena i sav temelj ove građevine u slavu presvetoga imena Tvoga, svete, životvorne i nerazdeljive Trojice i Ti koji si Alfa i Omega, početak i kraj, koji si divno sazdao sve, budi početak, napredak i dovršenje delu ovom. Blagoslovi i osnivače i radnike i pomozi delo ruku njihovih i sve što je potrebno za zidanje i dovršenje ovoga hrama. Izobilno umnoži Tvojim božanskim promislom da bi hram bio savršen i pun slave Tvoje i u njemu se proslavilo presveto i veliko ime Tvoje, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvekove vekova. Blagosilja se kamen ovaj kropljenjem ove svete vode za nepokolebljivi temen hrama koji se gradi u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Polaže se temelj crkvi ovoj u slavu velikoga Boga i spasitelja našega Isusa Hrista, u čast i spomen preslavne vladičice, presadne, svete životvorne, nezdaljive Trojice, u ime Oca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin. Višnji osnova ovu crku, Bog usred nje i neće se pokrenuti, pomoćio je Bog rano ujutru. Neka je blagosloveno i oznamenjeno mesto ovo za dom molitve u čas i slavu Boga, u Trojici Svetoj i slavljenog Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvekove vekova. Gospode Bože naš, Ti si blagovoleo da na ovom mestu i na ovom položenom u ime Tvoje blagoslovljenom kamenu zasnuješ sebi crkvu. Sam milosivo primivši što Ti Tvoji od Tvoga prinose, uzvratim obiljem Tvojih nebeskih zemaljskih dobara radi dovršenja za slavljenje Tebe zidano hrama u čast
svete životvorne i nerazdeljive Trojice, Oca, Sina i Svetoga Duha, i svima koji doprinose i pomažu da se ova crkva dovrši, daruj telesno zdravlje i duševno spasenje. Radnike ukrepi, čuvajući ih nepovređeno od makvakoga zla, temelje ove očuvaj nerazrušivima i nepokolebljivima, i ovaj hram tvoj brzo privedi završetku, da bismo u njemu neprestano pohvalnim pesmama, slavoslovljima i beskrenim žrtvima slavili i veličali tebe, jedinog u istinitog Boga našeg. I mi znamo, i tako i treba, i jeste, da se, bar u ono naše vreme staro, kad se počinjala nečija kuća da se gradi u selu, onda je celo selo dolazilo i pomagalo tom domaćinu koju kuću gradi. A onda šta da kažemo za crkvu Božiju, za hram Božiji gde će Bog obitavati, braću i sestre. Zato vaše učešće u bilo kom vidu biće pred Bogom veliko. Izgradnjom ove crkve vaše ovde, braćo i sestre, izgrađujete sebe. Da gradeći hram Boži, gradite dušu svoju. Da izgrađujući ovaj hram, vi već od sada, od ovog temelja, u stvari i gradite i hram na nebu, koji će vas čekati, i mene i vas, kada budemo otišli pred lice Božje, kao delo ruku naših, ali delo vere naše. Jer ja verujem da smo i ovaj hram započeli zato što verujemo u Boga i da veru pretvorimo u dela. Evo prilike da se pokažemo i da pretvorimo veru u dela izgradnjom ovoga hrama. Bog vas blagoslovio i svakim dobrom darovao.